Ugovori o dodeli bespovratnih sredstava mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima ukupne vrednosti, kako je saopšteno 198 miliona dinara, uručeni su danas korisnicima u holu zgrade Banovine. Na ovaj način pokrajina želi da uveća ukupan privredni rast i razvoj preduzetništva za počinjanjem novih proizvodnih ciklusa, izjavio je predsjednik pokrajinske vlade prilikom dodele ugovora. Iako postoje i drugi prioriteti u našem društvu, i u odnosu na prošlu godinu, zdravstvo, socijalna politika, mnogi drugi prioriteti, obezbedili smo za ovaj konkurs ne mala sredstva u iznosu od 300 miliona dinara, zahteva je bilo mnogo, 2500 zahteva, trudit ćemo se da obezbedimo i neka dodatna sredstva u narednom periodu, da biste očuvali svoje poslovanje, očuvali svoj biznis, očuvali radna mesta u svojim kompanijama i na taj način pomogli i sebi i našem društvu u celini. Bespovratna sredstva prema ovim ugovorima mikro i mala privredna društva i preduzetnici mogu da iskoriste za subvencionisanje troškova, nabavke mašina, odnosno opreme, kao i za nabavku repromaterijala u ovoj godini. Ja vas molim da sredstva potrošite namenski, ali onaj deo koji je dat kao uslov u konkursu vas ne molim. To je nešto što mora da se uradi, odnosno što ne sme da se uradi, a to je otpuštanje radnika. Nijedan radnik ne sme biti otpušten dok traje upotreba ovih sredstava. I upravo cilj, jedan od cilja ovog konkursa jeste bio da sačuvamo radna mesta i da je moguće što više otvorimo nova mesta. Predsjednik pokrajinske vlade ovom prilikom ocenio je da su, uprkos teškoj godini zbog pandemije koronavirusa, mnoge privredne grane poput industrije, poljoprivrede, malih i srednjih preduzeća uspele da održe privredne aktivnosti u najvećoj mogućoj meri, te da je to učinjeno pre svega velikom odgovornošću i zalaganjem preduzetnika. Delta Tehnik, Maro, Beočin.